Ukrajina planira regrutaciju još 160.000 vojnika usred nezaustavljivog napredovanja ruskih snaga na istočnoj liniji fronta. Podsjećamo, juče je Rusija objavila da je potpuno preuzela kontrolu nad rudarskim gradom Selidovom u istočnoj ukrajinskoj oblasti Donjeck. Vesti o napredovanju ruskih snaga dolaze u trenutku kada sve više izvora potvrđuje da su hiljade severnokorejskih vojnika poslate na obuku u Rusiju. Ukrajina pod velikim pritiskom, ukrajinska vojska u posljednje vrijeme trpi veliki pritisak, delom zbog značajne brojčane i resursne nadmoći Rusije, planira se regrutacija više od 160.000 ljudi, izjavio je juče u parlamentu sekretar Savjeta za nacionalnu bezbednost Ukrajine Aleksandar Litvinenko. Novinska agencija AFP izveštava da će se regrutacija odvijati tokom naredna tri mjeseca. Ova najava dolazi u trenutku kada Ukrajina nastavlja angažman vojnog osoblja za upad u Kursku oblast Rusije, započet u avgustu, Pentagon. Oko 10.000 Severokorejaca poslato u Rusiju, prema procjenama Pentagona, oko 10.000 severnokorejskih vojnika poslato je na obuku u istočnu Rusiju. Washington je juče saopštio da je manji broj severnokorejskih vojnika već stigao u Kursk, dok se očekuje da će u tu oblast biti poslato još nekoliko hiljada. Južna Koreja tvrdi da se severnokorejski vojnici obučavaju na različitim lokacijama, pri čemu mnogi nose ruske uniforme kako bi prikrili svoj identitet. Visoki vladin zvaničnik izjavio je da vjeruju da je oko 11.000 vojnika već poslato u Rusiju, od čega je najmanje 3.000 raspoređeno na zapad zemlje. Prošle nedjelje, predsjednik Vladimir Putin odbio je da negira dolazak severnokorejskih trupa u Rusiju. Najnovija mobilizacija u Ukrajini dolazi nakon što je ukrajinski parlament u aprilu usvojio zakon koji podržava mobilizaciju snaga za borbu protiv ruskog napredovanja.